Dobro vam veče, vrijeme je za dnevnika na početku vijesti dana. U posljednjih 5 mjeseci 90% osoba preminulih na UKC-u u Tuzla od posljedica COVID-a nisu bile vakcinisane. Vlada Tuzlanskog kantona 200.000 maraka podržala izgradnju i rekonstrukciju vrtića u 10 lokalnih zajednica. Predstavnici resornog kantonalnog ministarstva i 6 općina potpisali ugovor o realizaciji projekata u oblasti vodoprivrede. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Schmidt, posjetio učenike Srednje građevinsko geodetske škole, razgovarao i sa gradonačelnikom Jasminom Imamovićem. Javna rasprava o radnom tekstu Strategije za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici okupila u Tuzli zainteresovane i relevantne učesnike. U više stotina kompanija u federaciji održan štrajk upozorenja zbog poskupljenja struje. Prijevoznici uglja protestovali ispred direkcije rudnika Kreka. Sutra u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje. Epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona još uvijek je nepovoljna, iako je došlo do blagog pada broja zaraženih. Ovo je navedeno u informaciji Kantonalnog ministarstva zdravstva o epidemiološkoj situaciji za period 1. avgust 12. decembar, prihvaćeno je na današnjoj vanrednoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona. Vlada je usvojila i naredbe kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona usklađene sa naredbom federalnog kriznog štaba. U periodu od 1. augusta do 12. decembra 2021. godine u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona prikupljeno je više od 44.000 uzoraka za obradu PCR metodom. Od toga je kod 9.969 uzoraka potvrđen novi SARS-CoV-2 virus. U odnosu na ranije evidentirane rezultate PCR testiranja, evidentno je da nakon novembarskog skoka broja zaraženih i usložnjavanja epidemiološke situacije početkom ovog mjeseca, decembar mjesec donosi blagi pad broja zaraženih. U ovom periodu 1390 osoba je trebalo bolničko liječenje, a preminulo je 466 osoba. Na osnovu podataka UKC-a vidljivo je da 90% umrlih nisu bili vakcinisani. Prisustvo više hroničnih bolesti je također jedan od faktora koji direktno utiče na smrtni ishod. Smrtni ishod je u 84% slučajeva registriran u dobnoj skupini starijih od 65 godina. Kada je u pitanju obrazovni sistem, u osnovnim školama se 294 učenika nalazi u izolaciji zbog COVID-a. Kod 58 učenika osnovnih škola je potvrđen COVID, što je 0,16% od ukupnog broja učenika. COVID je preboljelo 369 učenika osnovnih škola. U srednjim školama je 105 učenika u izolaciji zbog COVID-a, a kod njih 70 je potvrđen COVID. To je 0,48% od ukupnog broja učenika. COVID su preboljela 695 učenika srednjih škola. Od ukupnog broja nastavnog osoblja u školi je trenutno registrirano 0,64% pozitivnih. COVID je preboljelo 687 nastavnika, dok ih je u izolaciji zbog COVID-a 28. Na području Tuzlanskog kantona do sad je aplicirano 230.092 doze vakcina, od čega je 120.819 osoba vakcinisano prvom dozom vakcine, dok je 105.998 osoba vakcinisano sa obje doze vakcine protiv COVID-19, dok je 3.275 osoba primilo i treću dozu. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je danas naredbe kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Novim naredbama dozvoljeno je organiziranje većih okupljanja pod uslovom da veličina prostora omogućava provedbu higijensko-epidemioloških mjera. Uslov za organizaciju ovih skupova je da svi sudionici skupa imaju negativan antigenski ili PCR test ne stariji od 48 sati izdan od registrovane ustanove ili laboratorije ili potvrdu o prebolovanom COVID-19 ne stariju od 6 mjeseci ili potvrdu o završenom cijepljenju. Za provođenje epidemioloških mjera i organizaciju skupa je odgovoran organizator, koji je također za organizaciju ovakvog skupa dužan prethodno pribaviti saglasnost od kriznog štaba Ministarstva zdravstva. Novim mjerama ukinuto je ograničenje radnog vremena za sve ugostiteljske i druge objekte, te im je tim dozvoljen rad i nakon 23 sata. Ipak, nakon 20 sati ugostiteljski i drugi objekti dužni su osigurati da svi gosti u objektu moraju posjedovati negativan antigenski ili PCR test ne stariji od 48
48 sati izdan od registrovane ustanove ili laboratorije ili potvrdu o prebolovanom COVID-19 ne stariju od 6 mjeseci ili potvrdu o završenom cijepljenju. Imajući u vidu nastupajuće novogodišnje praznike, krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona i vlada Tuzlanskog kantona preporučili su svim gradovima, odnosno općinama, privrednim i drugim subjektima te fizičkim licima da organizaciju proslave novogodišnjih praznika prilagode trenutno važećim naredbama i preporukama. Ova naredba se primjenjuje od 18. decembra 2021. godine, a važi do 12. januara 2022. godine. Kako bi se omogućila kvalitetnija realizacija programa podrške za projekte sportske infrastrukture, vlada je danas izmijenila raspored sredstava sa potrošačke jedinice Tjelesna kultura i sport za 2021. godinu. Podsjećamo, vlada je ove godine izmjenama i dopunama budžeta po prvi put osigurala više od 1,5 miliona maraka za projekte sportske infrastrukture. Kako je na ranije raspisani javni poziv iskazan nešto manji interes aplikanata za raspodjelu sredstava neprofitnim organizacijama, ministarstvo i vlada su unutrašnjom preraspodjelom neutrošena sredstva preusmjerili na finansiranje projekata drugih nivoa vlasti i fondova te javnih preduzeća. Vlada je danas dala i saglasnost na program mjera za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja i privatizacije preduzeća ostali ili ostaju bez posla. Ovaj program provodi služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, a u njemu je predviđeno ukupno 377.000 maraka za socijalno zbrinjavanje 95 zaposlenika kompanija Autosaobraćaj Banovići, Fabrika obuća Ida Tuzla, Fortuna Gračanica u stečaju, Dita Tuzla u stečaju, Polet Tuzla, Mi Fering Gračanica u stečaju, Helios Banovići u stečaju i Union Tuzla. Kolegij Skupštine Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici utvrdio je prijedlog programa rada Skupštine za 2022. godinu, te će ga razmatrati kantonalna Skupština na sjednici u srijedu 22. decembra. Razmatrani su i usvojeni zahtjevi za dopunu dnevnog reda navedene sjednice, tako da će se Skupština, pored već najavljene 23 tačke dnevnog reda, izjasniti o uvrštavanju još 6 tačaka, među kojima su zakoni o izmjenama i dopunama zakona o osnovnom i srednjem odgoju i obrazovanju, 3 informativno-analitička dokumenta i mišljenje na Federalni zakon o ustanovama socijalne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona potpisao je ugovore za realizaciju projekata iz oblasti predškolskog odgoja i obrazovanja sa predstavnicima 10 lokalnih zajednica. Projekt vrijedan više od 200.000 maraka. Potpisivanju ugovora je prisustvovao i kantonalni premijer, koji je ovom prilikom naglasio da je ulaganje ustanove predškolskog odgoja važno i s aspekta demografskog razvoja kantona. Općina Čelić je za osnivanje javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje dobila oko 85.000 maraka. Kompletan projekt izgradnje objekta koštaće oko pola miliona maraka, a vrtić bi trebao biti otvoren u maju naredne godine. U vrtiću će biti mjesta za oko 60 djece. Rad vrtića biće podijeljen u 3 grupe, a znači će mnogo za socijalizaciju djece i njihovu pripremu za školu. Ovo dosta znači za Čelić iz više razloga. Jedan od osnovnih razloga što Čelić nije imao da sad, znači dječji vrtić i predškolski uzrast, mi već smo uradili laborat osnivanja javne ustanove. Javni poziv o radu, upravljanju javne ustanove završava ovog dana. Sredstva koja sam potrebna, negdje oko pola miliona kvartilnih maraka, mi se iskreno nadam da ćemo to u rano ljeto sljedeće godine završiti. Javna ustanova Naše dijete Tuzla najveća je ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje na Tuzlanskom kantonu koju pohađaju 1142 djeteta. U sklopu ustanove radi 11 vrtića, a u okviru projekta dobili su skoro 14.000 maraka za rekonstrukciju kupatila u 3 objekta – Bambi, Zeko i Snjeguljica. Smatramo vrlo značajnim što je vlada Tuzlanskog kantona, naravno Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, prepoznalo važnost razvoja predškolskog odgoja i obrazovanja za dalji napredak i unapređenje uslova za boravak dječice u našim vrtićima i želimo im iskazati zahvalnost i naravno da se nastavi saradnja u ovom maniru. Projektom Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona finansira se izgradnja objekata u lokalnim zajednicama koje nemaju vrtiće, te rekonstrukcija i proširivanje postojećih objekata za predškolski odgoj i obrazovanje. Vlada Tuzlanskog kantona je obezbijedila 204.000
konvertibilnih maraka za investiciona ulaganja u predškolske ustanove na području Tuzlanskog kantona. Danas potpisujemo sporazume sa predstavnicima 10 gradova i opština. Strategijom razvoja Tuzlanskog kantona mi smo predvidjeli da ćemo u opštinama na području Tuzlanskog kantona u kojima nisu osnovane javne predškolske ustanove, da ćemo krenuti u proces osnivanja. Rad ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje važan je za razvoj individue, naglasio je Kadrija Hodžić, premijer Tuzlanskog kantona. Ovo je značajan događaj, budući da time, dakle, kompletiram ukupnu ponudu odgoja i obrazovanja za najmanje, dakle, predškolski odgoj. Ovo smatramo važno ne samo socijabilnom odlukom, u onom smislu jel da ovoj populaciji izlazimo u susret, nego i važno faktorom demografske politike na području Tuzlanskog kantona. U narednoj godini javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje trebale bi biti osnovane u Kalesi, Sapni i Teočaku. Načelnici 6 općina s područja Tuzlanskog kantona potpisali su ugovore sa predstavnicima resornog kantonalnog ministarstva o realizaciji projekata u oblasti vodoprivrede. Ulaganja su planirana u Gradašcu, Gračanici, Živinicama i Srebreniku. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona potpisali su ugovore o ulaganjima u oblasti vodoprivrede sa načelnicima 6 gradova, odnosno opština, za realizaciju 9 projekata za koje su pokrenuti postupci javnih nabavki, izdvojen je 1.259.000 maraka. Imamo po prvi put u povijesti ovog kantona raspodjelu sredstava vodnih doprinosa temeljem mjerljivih i objektivnih kriterija. Dakle, uspostavili smo sistem kriterija, 6 kriterija, od, ne znam, budžetskih kapaciteta, dakle, lokalnih sredina, od, ne znam, ostvarnih prihoda, dakle, kantonalni, odakle, vodnih doprinosa, pa sve do nerazvijenosti, odnosno razvijenosti, odakle, pojedine lokalne sredine, plus uvažavanje kriterija koji podrazumijevaju zajedničke interese kantona, a koji se finansiraju iz ovih sredstava, kao što se recimo jezero Modrac ili recimo pročišćavanje vodnih kapaciteta u, ne znam, Gradaču, Srebreniku ili recimo Živincama. Vlada Tuzlanskog kantona je donijela program ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede u 2021. godini. Programom su planirana sredstva u iznosu od 10.606.000 konvertibilnih maraka. Odmah, znači, nakon usvajanja programa, ministarstvo je, znači, uradilo kriterije za raspodjelu tih sredstava vezano za lokalne zajednice. Inače, želim da kažem prije da se ta sredstva koja se iz programa ulaganja sredstava vodnih naknada, znači, koriste za vodosnabdijevanje gradova i općina, zatim za izgradnju zaštitnih objekata, odvodnju voda, uređenje riječnih korita, zaštitne objekte i između ostalog, znači, ta sredstva se koristi za projekte od značaja za kanton. Živince su dobile 108.000 maraka za subvencioniranje potrošnje električne energije i hemikalija u postrojenju za pročišćavanje otpadnih voda. Čelić, kao jedna lokalna manja zajednica, ja ću reći da smo dobili 207.000 konvertibilnih maraka za uređenje Čeličke rijeke, to je korita Čeličke rijeke, dijela u samom centru Čeliću, i ta je namjena višestruka iz jednog jedinog razloga što je to u centru Čelića. Znači, mi ćemo time uređenjem korita spasiti poplave pri velikim kišama, a s druge strane ekološki dio, pošto je samo u naseljenom mjestu, će nam dobro doći. Lokalne zajednice na području Tuzlanskog kantona su obavještene da rok za dostavu novih projekata ističe 31. januara 2022. godine. U okviru projekta Podrška pravednoj energetskoj tranziciji u regijama uglja, delegacija Svjetske banke podsjetila je ministra prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona Zvjezdana Karadžina. Energetska tranzicija, dekarbonizacija, prenamjena rudničkih prostora, zbrinjavanje rudara jedan je od gorućih problema u svijetu i kantonu. Razgovarano je o modelima koji su primjenjivani u drugim državama, pogotovo onome koji je inovirala Svjetska banka. Dogovoreno je da će banka u saradnji s ministarstvom i lokalnim zajednicama
kreirati rješenja iskorištavanja napuštenog rudarskog zemljišta. A visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Schmidt, danas je posjetio Tuzlu, gdje se sastao s gradonačelnikom Jasminom Imamovićem. Ovo je Schmidtova prva službena posjeta Tuzli i upoznavanje s perspektivama i planovima za razvoj lokalne zajednice i ovog dijela Bosne i Hercegovine. Nakon toga je na Tuzlanskoj kapiji položio cvijeće i odao počast žrtvama. Kristijan Schmidt, visoki predstavnik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, naglasio je da su zločin na Kapiji i genocid u Srebrenici, koji se desio nakon toga, doveli do mira koji je sklopljen u Dejtonu. Istakao je i da je to katastrofalna logika, da su se morali desiti strašni zločini pa da čovječanstvo reaguje. Ovdje su poginuli mladi ljudi, mladi koji nisu željeli ništa drugo nego da prožive svoj život. A najgora stvar koja se može desiti kada život izgubi mladi, mladi koji imaju svoje planove i svoje ideje kako da organizuju svoj život. I zbog toga je u Bosni i Hercegovini za svakog političara najvažnije pitanje nešto drugo. Naime, to pitanje koje svi treba političari da postave jeste šta to ja mogu uraditi da mladi ljudi danas i naredna generacija mladih ljudi žive u Bosni i Hercegovini u miru i da mogu da žive i da imaju perspektivu. Schmidt se nije želio baviti politikom, ali je pozvao sve da se poklone žrtvama bez obzira na etničku pripadnost ili vjeroispovijest. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović kazao je da je posjeta visokog predstavnika Tuzlanskoj kapiji snažna poruka međunarodne zajednice građanima Bosne i Hercegovine. Jedno upozorenje da će međunarodna zajednica učiniti sve da se zločin koji je počinjen ovdje i u Srebrenici i po drugim gradovima Bosne i Hercegovine ne smije ponoviti, a oni koji bi to da ponove da moraju biti zaustavljeni. Imamović je naglasio da je bilo razgovora o trenutnoj političkoj krizi u Bosni i Hercegovini, te dodao da je i visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini zabrinut zbog dešavanja koja su dovela do destabilizacije prilika. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini posjetio i srednju građevinsku školu u Tuzli. Više detalja očekujemo od kolege Dine Dropića, koji nam se javlja uživo sa lica mjesta. Dino, dobro veče. Dobro večer, Mila, tebi, dobro večer, poštovani gledaoci. Baš kao što si rekla, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt danas je bio u službenoj posjeti u Tuzli. Osim protokolom predviđenog razgovora sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem i posjeti spomen obilježja Kapija, gdje su odali počast svim žrtvama kobnog 25. maja 1995. godine, gospodin Schmidt je danas posjetio i srednju mješovitu građevinsko-geodetsku školu u Tuzli. Razgovarao je sa učenicima, profesorima i direktorom škole o problemima i razmišljanjima mladih u Bosni i Hercegovini. Ekipa radio televizije Tuzlanskog kantona bila je na današnjem događaju, a u narednim minutama predlažem da pogledamo šta kažu akteri današnjeg sastanka. Gospodin Schmidt je ponudio da borimo kao što smo se sada borili, da ne odustajemo ni od čega, da trebamo samo sa svojim znanjem, trudom i umijećem da i da se nastavljamo edukovati sve više i više kako bi što bolje ostvarili taj naš cilj. To je najbolji dokaz da se aktivizam isplati. Učenici su presretni, nisu očekivali ovako nešto i da ove mlade generacije mogu biti nosioci pozitivnih društvenih promjena u Bosni i Hercegovini. Pričali smo baš o dosta tema, tako da smo skontali zapravo da smo mi ti koji ćemo upravljati i zadovoljavati ostale generacije i djecu koja će biti zapravo sad na našem mjestu i nadam se da će svima ukazati ova prilika zato što je baš nekako lijep osjećaj. Mi smo se pripremili na jedan određen način, ali nije to bila baš takva koncepcija, ono nije nas bunio, jel? Djeca su fantastična bila i upravo se razvijao događaj prema onim svim našim upitnicima, krikovima i spisama. On je to pročitao, nešto su mu prepričali, ok, ali ostao je zatečen
hrabrošću da se one jave, da se obrate, jer njegova želja jeste da podrže mlade i smatra da mladi jesu budućnost ovdje i treba im pokazati značaj. U narednim minutama o posjeti visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini gospodina Šmita građevinskoj geodetskoj školi razgovaramo i sa direktorom škole gospodinom Nihadom Zahirovićem. Direktore, dobro veče. Evo, na čemu je bio akcenat današnjeg sastanka ovdje sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini? Dobro veče. Prije svega da pozdravim vas i vaše gledaoce, da se zahvalim vašoj medijskoj kući na konstantnom praćenju svih naših projekata koje škola realizuje. Danas, kao što ste već i ranije čuli, da je visoki predstavnik ostao zatečen pisma koje su poslali naši učenici, gdje su tražili neku reakciju od strane njega na trenutna dešavanja u državi. I onda smo kontaktirani prije nekih 7 dana da postoji mogućnost da visoki predstavnik posjeti našu školu. Kao prioritet njegovog, znači, dolaska u Tuzlu smo bili mi. Šta reći, sem tog da su naši učenici pokazali zavidno znanje, ponosni smo na njih, tako da bi ovom prilikom želio da i njima čestitam profesorima naše škole, što su nas dostojno predstavili pred visokim predstavnikom. Mislim da visoki predstavnik nije bio svjestan znanja naših učenika, tako da je ostao zatečen danas na današnjem sastanku i onda se počela priča razmotavati, prihvatio naš način rada, naše znanje, da je ošao sa nekim odličnim utiscima iz škole. Moram vas pitati, evo, kakvi su utisci učenika i koji su to zapravo zaključci ovog današnjeg sastanka? Pa konkretno zaključaka nije bilo. Rekao, skrenuo im je pažnju da ostanu takvi kakvi jesu, da idu pravim putem i da ostanu, da se dosta obrazuju i da pokušaju kroz taj svoj aktivizam mijenjati Bosnu i Hercegovini. Političari kao političari, mislim, oni na konkretna pitanja pokušavaju da to okolo kole objasne, međutim, djeca su konstantno pratila i svojim pitanjima malo provocirala visokog predstavnika, tako da mu nisu dala prostora da vrzma u tim odgovorima. Mislim da je oduševljen ovim sastankom. Činjenica je ta da je probio svoj termin boravka kod nas i ako je njihov protokol izuzetno čvrst, ne dozvoljavaju ni minutu, znači, nekog improvizacije neke, tako da od tog oduševljenja je malo razgledao školu, on i njegova supruga, tako da, evo, poslali su nam povratnu informaciju da su oduševljeni. Gospodine Zahiroviću, hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju u našem Dnevniku 2. Hvala i vama još jednom da čestitam učenicima i profesorima moje škole. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, ono što je važno istaknuti jeste da su učenici gospodina Šmita dočekali pjesmom Bosnu moja domovino, a kada je odlazio iz škole da su pjevali Samo da rata ne bude, možda i simbolično s obzirom na sva dešavanja u našoj zemlji proteklih nekoliko sedmica, odnosno nekoliko mjeseci. A Mila, evo toliko od večerašnjeg javljanja. Dino, hvala za ove zanimljive informacije, a članovi Komisije za borbu protiv korupcije Skupštine Tuzlanskog kantona jednoglasno su podržali prijedlog zakona o prijavljivanju, porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nosilaca izvršnih funkcija i savjetnika u Tuzlanskom kantonu, usvojen između ostalog izvještaj o finansijskoj reviziji kantonalnog budžeta za prošlu godinu. Jednoglasno su članovi Komisije za borbu protiv korupcije Skupštine Tuzlanskog kantona glasali za prijedlog zakona o prijavljivanju, porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija i savjetnika u Tuzlanskom kantonu. Smatraju to velikim napretkom jer treba pratiti tokove novca izabranih zvaničnika na svim nivoima vlasti Tuzlanskog kantona. Ono što smo kroz neku raspravu ovdje vidjeli je da mislimo da bi trebalo možda, da li su to institucije kantona ili bilo koje druge, pokrenuti i ovaj zakon uvesti i za ostale građane Tuzlanskog kantona, da bi spriječili prevenciju, napravili da bi se što manje, znači, provodila korupcija u našem kantonu. Članovi komisije su jednoglasno podržali i izvještaj o finansijskoj reviziji budžeta Tuzlanskog kantona za prošlu godinu, kao i program mjera za otklanjanje propusta i finansijskih izvještaja koje je utvrdio Ured za reviziju institucija Federacije Bosne i Hercegovine.
Konstatovano je da je trenutno u toku analiza čak 180 prijava građana koje se odnose na moguće zloupotrebe položaja i korupciju, a sve prijave se provjeravaju. Zakonodavno-pravna komisija Skupštine kantona podržala je danas prijedlog kantonalnog budžeta za iduću godinu. Pozitivno je ocijenjen i prijedlog zakona o prijavljivanju porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nosilaca izvršnih funkcija i savjetnika u kantonu. Uz ostalo, komisija je prihvatila i financijske planove za narednu godinu službe za zapošljavanje, odnosno Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. U Tuzli je održana sjednica Zakonodavno-pravne komisije Skupštine Tuzlanskog kantona. Komisija je pozitivno ocijenila nekoliko zakonskih prijedloga koji će se naći pred skupštinskim zastupnicima. Podržan je i prijedlog budžeta za iduću godinu. Kao i zakon o izvršenju budžeta koji je usvojen na današnjoj komisiji, budžet je prošao proceduru, redovnu proceduru, bio je prvo u formi nacrta, zatim u formi prijedloga, održana je javna rasprava. Ono što bi posebno izdvojila na današnjoj komisiji jeste da smo razmatrali prijedlog zakona o prijavljivanju porijekla i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija i savjetnika u Tuzlanskom kantonu. Zatim smo razmatrali prijedlog zakona o kulturi. Na sjednici su prihvaćeni i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima, kao i nacrt zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam. Uz ostalo, komisija je prihvatila i financijske planove za narednu godinu službe za zapošljavanje, odnosno Zavoda zdravstvenog osiguranja. Predstavnici Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona organizovali su u Tuzli javnu raspravu o strategiji za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici. Doprinos je to kampanji 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Predstavnici 13 centara za socijalni rad s područja Tuzlanskog kantona, resornih ministarstava, Komisije za jednakopravnost spolova Skupštine Tuzlanskog kantona i nevladinih organizacija sudjelovali su u javnoj raspravi o strategiji prevencije i borbe protiv nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine za period od 2021. do 2027. godine. Dali su doprinos unapređenju teksta ovog strateškog dokumenta shodno potrebama i specifičnostima Tuzlanskog kantona. U Tuzlanskom kantonu prije pandemije bilježen je trend pada broja žrtava nasilja, međutim u vrijeme pandemije zabilježen je porast žrtava nasilja u 20. za 24% u odnosu na 2019. Na primjer, prema evidencijama Centara za socijalni rad, evidentirano je 537 slučajeva gdje je bilo tema nasilje u porodici. U policijskim upravama na području Tuzlanskog kantona za vrijeme pandemije prijavljeno je 396 slučajeva nasilja u porodici, a sudovi su izrekli 127 mjera. Činjenica je da je i povećan broj prijava nasilja u porodici, izrečenih zaštitnih mjera, što ne znači da je došlo do povećanja broja nasilja u porodici, nego jednostavno da je došlo do jačanja svijesti i razvijanja svijesti kod ljudi da se odlučuju da prijavljuju nasilje u porodici i da sistem već reaguje na taj dio i vrlo brzo izriče i zaštitne mjere i procesuira se. Učesnici su razmijenili iskustva kako bi zajedno pronašli najefikasnije mjere prevencije i borbe protiv nasilja u porodici, objedinjene u strategiji. Ovaj dokument predstavlja kontinuitet strateškog i sveobuhvatnog djelovanja u oblasti prevencije i postupanja u slučajima nasilja u porodici. Naime, održivost je garantovana Zakonom o zaštiti od nasilja u porodici, gdje je predviđeno donošenje strateških dokumenata na svim nivoima organizacije vlasti. Također, Zakonom o razvojnom planiranju osiguran je mehanizam implementacije svih strateških dokumenata, odnosno planirane aktivnosti i nalaženja mjesta tih aktivnosti u programima rada nadležnih institucija. Strategija prevencije i borbe protiv nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine za period od 2021. do 2027. godine, čiju izradu koordinira Gender Centar, trebala bi biti usklađena sa razvojnim strategijama i planiranjem Evropske unije, rečeno je između ostalog na javnoj raspravi održanoj u Tuzli.
Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine donijelo je zvaničnu odluku kojom se Jezdimir Spasojević smjenjuje sa funkcije zamjenika glavnog tužioca kantonalnog tužilaštva Tuzla zbog izrečene disciplinske mjere. Protiv njega je naime vođen disciplinski postupak zbog komentarisanja na Facebooku, zatim za nemar ili nepažnju u vršenju službenih dužnosti, ponašanje u sudu i tužilaštvu ili izvan njih, ako je šteti ugledu tužilačke funkcije. Ovom odlukom je vraćen na mjesto tužioca uz javnu opomenu. U nastavku dnevnika. U više stotina kompanija u Federaciji održan štrajk upozorenja zbog poskupljenja struje. Prijevoznici uglja protestovali ispred direkcije rudnika Kreka. Sutra u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje. U stotinama kompanija u Federaciji Bosne i Hercegovine danas je održan štrajk upozorenja zbog najavljenog poskupljenja električne energije. Polusatnom obustavom rada poslodavci nadležnima žele poručiti da je planirano poskupljenje struje nedopustivo i da se za naredni period povećava za čak 350%. Direktori kompanija ističu kako sa tako visokim cijenama industrijske električne energije neće moći nastaviti poslovati, a štrajku se pridružila i tvornica motornih dijelova TMD Gradačac. Nevjerovatnije zvuči da vlada Federacije i Elektroprivreda sa ovim poskupljenjem smanjuju konkurentnost vlastite privrede, jer Bosna i Hercegovina, izuzev dosadašnje, recimo, povoljne cijene električne energije i ljudskih resursa, nije imala šta ponuditi stranim, odnosno domaćim investitorima. Znajući podatak da više radne snage nema, izgubili smo taj resurs, prednosti koji smo imali odnosno na ostale zemlje u okruženju, evo izgubit ćemo resurs električne energije, šta nam prestoji? Udruženje poslodavaca Federacije pregovara sa vladom Elektroprivredom u zadnjih 2-3 mjeseca. Mi smo imali prijedlog da poskupljenje bude u granicama između 10 do maksimalno 20%, jer bi to bilo po našem mišljenju podnošljivo. Privreda bi to mogla na neki način prihvatiti, međutim svako drugo poskupljenje preko toga će reflektirati zatvaranje privrednih subjekata, naravno otpuštanje radnika, naravno gubljenje poslova sa inostranstvom i još najgora stvar, znači izgubit ćemo eventualno potencijalne investitore koji su mislili da otvaraju fabrike u Bosni i Hercegovini. Zbog favorizovanja pojedinih firmi pri utovaru uglja, prijevoznici koji vrše dostavu uglja za potrebe građana protestovali su danas pred direkcijom rudnika Kreka u Tuzli. Red i gotovinska uplata, a ne da se samo jedna firma stavlja na spisak za utovar, osnovni je zahtjev prijevoznika. U koloni od rudnika Mramor do sjedišta rudnika Kreka u Tuzli prijevoznici koji distribuiraju ugalj za građanstvo su skrenuli pažnju na težak položaj u kojem su se našli zbog nelegalne konkurencije, kao i činjenice da je bilo problema u proizvodnji uglja, uslijed čega isporuka za stanovništvo skoro da i nije bilo. Okupljeni prijevoznici naglašavaju da oni kupuju ugalj od rudnika uglja Kreka, te da ga transportuju građanima, penzionerima, članovima sindikata, preduzeća na području kantona. Tvrde da rukovodstva površinskih kopova, odnosno rudnika, favorizuju jednu firmu kojoj konstantno utovaraju ugalj, a njima ne. Ona se stavlja non stop na spisak, znači da tovari i na Mramori, na Šikuljama, slobodne uplate nema, oni vrše neke kompenzacije. Problemi nas prijevoznika su spisak koji se pravi ovdje u ovoj direkciji i dostavlja se na rudnik Šikulje i na rudnik Mramor. Mi smo znači protiv toga. Ne tražimo puno. Tražimo samo slobodnu uplatu i red ko što je do sad bio. Preko nekih ljudi iz direkcije mogu tovariti, jedino oni rade, a mi ovi ostali mali, kako bi rekli, to sve. I onda svi smo ugroženi. Svi mi imamo porodice, djecu, hranimo od tog, živimo od tog. Ja od 98. se s tim bavim prijevozom već 22-23 godine. Ja moram platiti državi penzijsko zdravstveno,
To nije interes imam li ja ili nema. On, moje dijete će gladno biti, on se grije u toplom. Red i uplata, kako je do sada bilo, nek nam i od sada to priušte. Predstavnici prijevoznika su sa sastanka sa predstavnicima Kreke izašli nezadovoljni. Oni dalje hoće da se poštuje njihov raspored, samo raspored i gotovo. Mi ne odustajemo od svoga. Mi ćemo sad po njihovom, što oni kažu, pravnom aspektu predati zahtjeve i blokirat ćemo dalje. Ukoliko ne bude sluha za njihove zahtjeve, prijevoznici ne isključuju mogućnost blokade rudničkih kapija u Mramoru i Šikuljama. Tokom tuzlanskih pozorišnih dana predviđeno je i nekoliko premijernih izvedbi. Tako je sinoć po prvi put odigrana predstava Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507. Riječ je o koprodukciji 4 teatarske kuće. Predstava Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507 je djelo nastalo na tekstu Ive Brešana iz 1973. 1984. godine prvi put je premijerno predstavljena u Beogradu, nakon čega biva zabranjena od strane tadašnjih vlasti zbog negativne kampanje prema ondašnjoj vojsci. U današnje vremenu se kroz režiju Jasmina Novljakovića i na inicijativu hrvatskog glumca Vladimira Andrića pripremala skoro 4 godine. Interesantno je da ovo djelo ima predviđene čak 4 premijere, odnosno u svakom mjestu matičnog pozorišta kazališta koje je učestvovalo u realizaciji projekta. U ime Tuzlanskog narodnog pozorišta za muziku je bio zadužen Denis Hadžić. Cijela ekipa koja radi ovu predstavu, koja je zaista sjajna, je vrlo lako se uklopila u moju muziku, a i moja muzika se uklopila u cijelu tu predstavu, tako da uspjeli smo napraviti nešto što je ovako fino. Prema riječima jednog od glavnih likova, Vladimira Andrića, reditelj Jasmin Novljaković nije eksperimentisao, već predstavu postavio onako kako ju je Ivo Brešan složio i napisao. Ona tematizira odnos jedne ideologije prema religiji. To je jedna komedija, jedna u stvari, mislim da će ljudi sa nostalgijom u stvari pogledati predstavu, zato što priča je o Jugoslavenskoj narodnoj armiji, o onim vojnim rokovima, o odnosu prema vjeri i tako da ima tu dosta humora, ali u stvari, kao što kod Brešana često i bude, poslije toga ima jedna ozbiljna poruka. A budući da je ovo koprodukcija i budući da su 4 kazališta koprodukcija, imamo 4 premijere, što je nama ovo zapravo već možda 10. igranje. Tako da trenutno sad samo ide. Podsjećamo, predstava Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507 nastalo je u koprodukciji 4 teatarske kuće, Gradskog kazališta Joza Ivakić Vinkovci, Hrvatskog kazališta Pečuh, Umjetničke organizacije Slavonski Brodve i Slavonskog Broda i Narodnog pozorišta Tuzla. Nakon što je odigrano u Vinkovcima i Tuzli, preostaju još 2 premijere i to u Pečuhu i Slavonskom Brodu. A teatar Kabaret Tuzla bio je mjesto održavanja preskonferencije povodom predstojeće premijere Hoću kući, rađene prema motivima istoimenog dječjeg romana, a čiju režiju potpisuje Enver Hasić. Riječ je o lutkarskoj predstavi za djecu koja će premijerno biti izvedena u nedjelju 19. decembra. Hoću kući je predstava o odrastanju, predstava o jednoj avanturi. Iz fabule izdvajamo. Nikola je jedne noći, nakon što su ga roditelji poslali rano na spavanje, odlučio potražiti druge, koji su se u njegovom slučaju mogli pronaći samo na drugim planetama. Likove animiraju i glasove posuđuju Damir Altumbabić, Ivana Milosavljević i Enver Hasić, ujedno režiser predstave. Ono što jeste specifično, pogotovo kada je teatar Kabaret Tuzla u pitanju, jeste da je riječ o lutkarskoj predstavi. Mi do sad nismo imali priliku da radimo ovu vrstu teatra i da se bavimo lutkarskim teatrom. Ovo je prvi put da teatar Kabaret Tuzla postavlja jednu ovakvu produkciju i zaista moram priznati da se mnogo, mnogo radujem. Ako se djeca budu radovala na način na koji se ja radujem i iščekujem premijeru koju igram u ovoj predstavi, ja mislim da ćemo mi biti veoma, veoma sretni svi. Biti režisir lutkarske predstave je prvo draž
koja te uvijek vuče, djeca te vuku. Onaj ko voli djecu, to nije nikakav problem. A ovdje mi imamo takve uslove, odnosno lutkarstvo je malo utuzli, usporilo svoj rad. Tako da raditi lutkarsku predstavu ponovo predstavlja zadovoljstvo. Jasminka Petrović, autor knjige Hoću kući, spada među najbolje autore za djecu i mlade. Pisala je za mnoge dječje listove i učestvovala u programima koji potiču dječju maštu i stvaralaštvo. Knjige su joj prevedene na više od 20 jezika. Dobitnicom je brojnih nagrada Srebrno gašino pero, Neven, Plavi čuperak i dvostrukom je dobitnicom regionalne nagrade Mali princ. Pored režije, Enver Hasić potpisuje izradu lutaka, asistent režije je Jasmina Čelebić-Tanović, dramatizacija Indira Šabić, kompozitor songova Šajla Hurić. Premijera dječje predstave Hoću kući bit će odigrana u nedjelju 19. decembra u 18 sati u Teatru Kabaret Tuzla. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu je od posljedica COVID-19 preminula 3 osobe, a novozaražene su 43. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 913 osoba, 101 je u bolnici, a 4 na mehaničkoj ventilaciji. I dalje zabrinjavajući brojevi o preminulim i zaraženim koronavirusom. Stručnjaci stoga svakodnevno sugerišu da je jedini spas izlaz iz pandemije vakcinacija. Jedna radosna vijest. Mlada bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar ostvarila je historijski uspjeh BH plivanja, osvojivši bronzanu medalju u disciplini 200 metara delfin na svjetskom prvenstvu u Abu Dhabiju. O sportu ćemo i u narednim minutama. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.